pošto su moji prethodnici bili malo duži, ja ću dosta kraće govoriti jer mislim da je sve obuhvaćeno. Ovih dana navršava se punih 8 godina od kad je Dragan Čavić dao mandat Miloradu Dodiku i Nova socijalistička partija smatra da posle 8 godina, evo, pune vlasti, sasvim je logično da se mogu sagledati rezultati i da se može dati sud o jednom periodu vladavine koji sam ja nazvao vladavina jednog čovjeka. I to se najbolje pokazuje kad pogledate našu predsjednicu vlade. Tačno se vidi da ona samo izvršilac, da ona apsolutno ne vodi entitet i da je sva vlast koncentrisana u jednom čovjeku. Koji god socijalista, nikada to neće prihvatiti. Kad pogledate rezultate koji sada postoji, kad vidite nezaposlenost koja je gotovo 50%, oko 75% mladih ljudi ispod 30 godina ne radi. Došlo se u fazu da jednostavno više ljudi nemaju ni nadu ni perspektivu. I kad mladi ljudi protestuju, onda ih zovu huliganima. Za mene je huligan onaj ko je pokrao vlastiti narod i ko je te ljude doveo u poziciju da apsolutno više nemaju nadu. Ako je Srbija mogla raspisati vanredne izbore, a mnogo je u ovom momentu sređenija i organizovanija država od nas, i to pokazuje ono što dolaze signali iz čitavog demokratskog svijeta, zašto to mi ne možemo raspisati vanredne izbore? Zaklinjamo se da je Srbija matica, kad Srbija raspiše vanredne izbore, a kod nas to onda ne može. Ova vlast se prepa.